Rusija upozorava, Berlin će dobiti adekvatan odgovor. Predsjednik Državne dume Rusije, Volodin, je sa uverenjem izjavio da će Nemačka, ako odluči da zapleni rusku imovinu, dobiti odgovarajući odgovor. O tome je poslanik pisao na svom Telegram kanalu. On je samouvereno istakao da Moskva ima puno pravo na iste akcije u odnosu na druge zemlje. Volodin je ranije optužio Nemačku i Francusku da pokušavaju da postaknu oružanu konfrontaciju između Moskve i Kijeva. On je dodao da će zemlje evropskog kontinenta platiti ono što se trenutno dešava na ukrajinskoj teritoriji.